Američki senator J.D. Vance i kandidat na Trumpovoj listi za potpredsjednika SAD-a izjavio je da su oni koji su protiv Trumpa zapravo na marginama i da je on spreman da učini velike stvari za američki narod. Moje iskustvo u Senatu je da to nije veliki debatni klub. Ja sam jedan od najkonzervativnijih članova. Imate priliku da radite uz druge članove da biste završili posao. Kada smo imali manju finansijsku krizu, imali smo mnoge direktore banaka koji su oterali banke u bankrot, a uzeli su bonus. Ne smete to da radite. To je jedna od stvari koju cenim kod potpredsjednika Trumpa. Imate nekih elemenata margine koji ga mrze, ali on stvara dobre stvari za američki narod. Radi u interesu građana, bavi se temama koje nisu seksi. Šta radi direktori banaka? Da li građani mogu da vrate novac? Ludo je da sam na prvoj konvenciji izabran za potpredsjednika. Mogao bih da napišem knjigu o svojih posljednje 24 sata. Sleteli smo u Milwaukee, nisam ni znao da je Trump izabrao kandidata. On mi je pojasnio razloge zašto me je odabrao, rekao sam mu da prihvatam posao. Trump je potpuno promenio našu stranku. Osnovna ideja je da Amerika bude sila za proizvodnju. Moramo da pravimo sopstvene proizvode. Vance je dodao da bi bila potrebna još jedna debata sa Trumpom i njegovim protivnicima kako bi se zaista videla šira slika onoga šta on ima da ponudi. Mislim da su promene išle polako nekoliko decenija. Trump je promenio sve dolaskom na vlast. Morate da budete sposobni da kupite kuću kao pojedinac, a predsjednik Trump voli ljude i voli radničku klasu. Prvi mandat je imao velike probleme 20 miliona ilegalnih migranata, narkotici, droga, kriminal. Trump se borio da uvede bezbednost u našu zemlju, ojačao je našu granicu. Imate mnogo republikanaca koji podržavaju tu politiku i dnevni red. Potrebno je da imamo debatu, odličan je učinak Trumpa u prvoj debati, imaće veliku podršku. Nisam bio upućen ni o čemu do juče, velika je podrška u Milwaukeeu, Pensilvaniji i Wisconsinu. Veliki fokus je kampanje predsjednika Trumpa. Strani despoti imaju interes pre američkog naroda, narod je osetio zanemaranost od strane Vašingtona. Iranci moraju da znaju, ukoliko ne budu poštovali pravila, dobit će jak odgovor predsjednika. Teroristički napad na Izrael je finansiran naftaškom industrijom Irana. Elon i ja se poznajemo. Elon je sjajan primer američkog preduzetnika poput starije generacije, gradi automobilne rakete, to je ekonomija koju predsjednik Trump želi da stvori. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.